Ponedeljak, dan posvećen svetim anđelima, 3. oktobra po novom, a 20. septembra po starom kalendaru, Pravoslavna crkva proslavlja svetog velikomučenika Jevstatija. Strasti Hristovi javje podraža, i se go ispivu sedno čašo, opštnike statije i slavis naslednik bil jesi, od samog osjeg Boga, prijemlja s visoti božestveno je ostavljenije. Plakida, kako se zvao pre krštenja sveti Jevstatije, bio je rimski vojskovođa u vreme careva Tita i Trajana. Dok je jednom bio u lovu, pojurio je jelena da ga ubije. Bežeći, jelen se popeo na jednu stenu i zastao. Plakida se zaustavio i video među jelenskim rogovima svetao krst i čuo glas Božji sa neba. Plakido, ja Isus Hristos, Bog, koji se radi spasenja ljudi ovaplotih, dobrovoljno pretrpeh stradanja i krsnu smrt, i koga ti, ne znajući, poštuješ. Videh tvoja dobra dela i zaželeh da te spasem. Idi svešteniku hrišćanskom, primi od njega krštenje i on će te naučiti putu spasenja. Plakida je poslušao glas Božji i zajedno se sa svojom ženom i dvojicom sinova krstio. Na krštenju Plakida je dobio ime Jevstatije, njegova žena Teopistija, a sinovi Agapije i Teopist. Kasnije je Jevstatije ponovo otišao na ono isto mesto gde mu se javio Gospod. Ovoga puta Bog mu je otkrio da će na putu večnog spasenja pretrpeti mnoge nevolje i stradanja. Jevstatije je tada odlučio da napusti život ispunjen vojničkom slavom i počastima i da zajedno sa ženom i sinovima u skromnosti i tišini služi Gospodu. Jedne noći oni su tajno napustili Rim i nastanili se u egipatskom selu Vadisu. Tu su poživeli 15 godina, izloženi mnogim nevoljama koje su trpeljivo podnosili. U to vreme varvari su ugrozili granice Rimskog carstva. Car Trajan je poslao dvojicu Jevstatijevih prijatelja da ga pronađu i dovedu. Nekadašnji ratnik Jevstatije dočekan je u prestonici carstva sa velikom radošću i počastima. Tada je okupio vojsku i krenuo u rat protiv varvara. Odneo je sjajnu pobedu kao nikada ranije. U metežu ovih ratnih pohoda Jevstatije je ponovo našao svoju ženu i sinove. No tada je umro car Trajan, a za naslednika u carstvu došao je njegov sin Adrijan, osvedočeni idolopoklonik i progonitelj hrišćana. Kada je Jevstatije odbio da prinese žrtvu zahvalnosti lažnim bogovima i objavio novom caru svoju veru u Gospoda Isusa Hrista, najpre je zajedno sa ženom i sinovima bačen među divlje zveri. Ali ih one nisu ni dotakle, pa su bili bačeni u užarenu peć. Nakon 3 dana izvadiše njihove svete mošti, koje nisu bile izgorele. Tako je Jevstatije, slavni vojvoda, dao i caru carevo i Bogu Božije i preselio se u večno carstvo Hrista Boga našega, zajedno sa svojom ženom i sinovima.